Navršeno je 28 godina od rušenja Starog mosta u Mostaru. U granatiranju Hrvatskog vijeća obrane nekoliko stotina Mostaraca okupilo se na obilježavanju godišnjice uz Stari most. U Neretvu je bacano cvijeća, izveden je skok bez aplauza. 9. novembra 1993. godine, tačno u 10 sati 16 minuta, u granatiranju HVO-a srušen je Stari most. Danas, na obilježavanju 28. godišnjice rušenja mosta, okupili su se đaci i profesori mostarskih škola, građani Mostara, sadašnji i bivši zvaničnici grada, kao i igrači Veleža. U Neretvu su simbolično bačeni ljiljani, a zaokupljene je ovog hladnog novembarskog dana priređen i tradicionalni skok bez aplauza. To je za mene u ratu bio jedan od najtežih dana kada se srušio Stari most, ali opet 2004. godine kada sam obnovio, tada ono, sigurno imao sam čast da skačem na otvorenju Starog mosta i po meni to je bio nekako najsretniji dan ono, u mom životu. Rušenje spomenika, simbola arhitekture, civilizacije i povezanosti je bio crn dan u historiji svijeta, ne samo Mostara, poručili su iz organizacionog odbora obilježavanja. Bitno je, kažu, da škole od Stoca do Prozora danas obilježavaju godišnjicu rušenja mosta. Danas djeci poručujemo da budućnost grada drugačije, da ne zaborave ovo što se desilo, ali ni slučajno da ne ponašaju takve modele, nego upravo suprotno, da grade mostove, da grade prijateljstva, da uvažavaju drugog i drugačije i da na neki način zajedno sa nama svima obezbijedimo svjetliju budućnost. Stari most je rekonstruiran, potpuno obnovljen i svečano otvoren 2004. godine. Godinu dana kasnije, Stari most je zajedno sa starom gradskom jezgrom Mostara uvršten na UNESCO-vu listu svjetske kulturne baštine i postao prvi takav spomenik iz Bosne i Hercegovine. Stari most je izgrađen sredinom 16. stoljeća po nalogu sultana Sulejmana Veličanstvenog, a gradnja je povjerena Mimaru Hajrudinu. Most je bio jedan od najvećih graditeljskih poduhvata svog vremena.